Peta međunarodna biciklistička downhill utrka Trebadih, Trebević, 29. i 30. juna, all day long. Takmičenje vrhunskih downhill vozača iz Europe i regiona. Craft and Food Fest, DJ Max Party. Rezervišite datume 29. i 30. juni, Trebević, Trebadih, powered by Škoda, A2B, Petrol BH, Ciklocentar, Alim System, Azbis, Print Art. Projekat podržali Red Bull, Sarajevska žičara, zaštićena područja kantona Sarajevo, medijski pokrovitelji, Antena Sarajevo i Kliks.